Četiri rudara i dalje uživo prate cijeli dan. Šest baterija su upotrijebili da izdrže ovaj prijenos uživo da bi publika vidjela. Trenutno ih prati 5000 ljudi na stranici Četiri rudara. Iako vremenski uslovi nisu baš dobro dozvoljavali divini studija Čigoja, jer današnji medijski pokrovitelj i jedan ovdje ljudi koji je dosta, braća Tubić, se zahvaljuju na reklamama, marketingu i ostalim. Braća Dragrviće, sa svojim Rokijem, slavreni, čekamo da nam dođe i druga strana, Vike, ode, braća Tubiće, Karanja. Ajde se Sediću, trebajte ljudi ovdje. Bez Totić. Još malo, još malo! I Garanja, braće Tubiće, sada u areni da vidimo što se tiče i ove borbe, da odgledamo, a neka budu pripremni još jednom, kao što moj kolega kaže, Sorko, Borisa Danasića, i sa druge strane Čupo od Tadića i Totića. Da čuje publiku za koga navija! Velike pozdrave imate i od gospodina Emina Blaževića i njegov bik Tarzo čeka. Ako je neko pronašao telefon Samsung G10, neka vrati karticu od telefona, neka zadrži, je tako, Emine? Ako je neko pronašao telefon Samsung, neka donese ili slijedi nagrada, vrijedna nagrada. Samsung je na cijeni sa neko koga vraća. Ima pošteni ljudi, ima pošteni ljudi, meni je telefon nestao u olovu, ali eto vraćanje, kasnije ćemo o tome. Nagledamo borbu braće Draginoviće, Vike po imenu, kao što sam rekao, Roki, šampionica, šampion Gremeća 2021. godine, s druge strane Garanja, ode braće Tubiće, su u areni. Ti su, kriva za lipi. Nosimo se dobro. Roki, Roki! Come on, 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 come on
danas lijepo vrijeme, očekivali bi 20.000 ljudi u Kutanje u Donjem Lakohu. To su svi komentirali ovdje iz publike, oko 20.000 ljudi došlo bi danas gledati ove borbe. Esko, ne znam ništa, Esko, zoveš me, ne znam me. Evo ovaj redosjed kako ide, ja sam pročitao što se tiče ovi borbi. Boki Tanasica Sokolov, ide na čupu, braće Tadić i Totić. Alkar Dade, Alkar Dade Krešića iz Neuma i očama Eska Mušije. Eto Esko, čuješ me vjerovatno. Traži se Ibro Ganibegović da dođe. Je li tu? Marva je u pitanju. Ibro je naš prijatelj, on se uvijek ljubi. Da vidimo sada što se dešava u areni, što se tiče ove borbe, što se tiče ovog sudara, ovog para. Su nam pjevači, Ibro Muli. Da li se čuje? Imamo jedan drugoga, vokala. Ima li Badrova? Nedeljko i Dragan, poznati krajiški pjevači, danas su sa nama ovdje u... Je, došli su u Kutanje, evo ih iza nas, pozivaju vas u Grace da dođete kod Ace Stančevića 31.10. I pružit ćemo im priliku da jednu zapjeve, je pošteno Stančević. Da, pustiti. Do kraja će ići sve borbe, tako smo dobili informaciju organizatora. Pauze više nema dok se ne završi sve jedna borba. Zavidjela, dok se vidi. Can't get a play, I feel like an addict, cause she's sex, drugs, cocaine.